Pomaže Bog, danas je Krstovdan i sudeći prema narodnom verovanju, ako je lepo vreme, predstoji nam iduća sušna godina. Suša nije samo, odnosno neće se odraziti samo na poljoprivredu, nego na ukupnu privredu, budžet, a time i na penzije, pre svega na zaradu i položaj poljoprivrednika. Moja prva tema o kojoj ću danas govoriti jeste rasprodaja nacionalnih resursa, primer PKB-a. PKB je bio najveći uređeni zemljišni kompleks u Evropi, koji je imao takozvanu diferencijalnu rentu zbog pristupa tržištu od 2 miliona potrošača u vazdušnoj liniji od par kilometara i koji je imao direktan pristup na 4 vida transporta svojih proizvoda i nabavke repromaterijala, drumski, železnički, vodeni i avio saobraćaj. Takve pogodnosti retko koja kompanija je imala u svetu, a ne samo u Evropi. Istovremeno, prodajom PKB-a mi praktično rasprodajemo 50% raspoloživog poljoprivrednog zemljišta na teritoriji 17 gradskih i prigradskih opština grada Beograda i praktično 1/3 teritorije grada Beograda, a naši poljoprivrednici, odnosno srpski domaćini, imaju običaj da kažu da se njiva ispred kućnog praga ne prodaje, osim ukoliko se ne radi o glavi nekog od članova domaćinstva. PKB je njiva ispred kućnog praga Beograda i Srbije i rasprodata je za 105 miliona evra, a te novce država je mogla da dobije davanjem u zakup tog poljoprivrednog zemljišta u zavisnosti od cene zakupa za period od 15 do 21 godinu i da zadrži i dalje vlasništvo na tim zemljištem. Postavlja se nekoliko pitanja koja bude sumnju u legalnost prodaje PKB-a. Prvo pitanje, s obzirom da se po Ustavu državno zemljište kao prirodni resurs ne može prodavati, kako je mogao da se proda poljoprivredno zemljište PKB-a koje je u državnoj svojini? Drugo pitanje, kako je moguće da je vršena procena PKB-a, a da nije izvršena procena broja grla stoke? Jer kao što su promenjive veličine, oprema, repromaterijal, zalihe i sve ostalo, proizvoda i tako dalje, tako su promenljive veličine i broj grla stoke, ali se prilikom preopredaje moglo utvrditi tačno koliko nedostaje ili koliko ima više i odgovarajućim preračunom ustanoviti njihovo stanje. PKB prodaja je izazvala dve velike negativne posledice. Prvo, za Poljoprivredni fakultet Univerziteta u Beogradu i Veterinarski fakultet istog univerziteta, jer je još odlukom izvršnog veća tadašnje Narodne Republike Srbije iz 1951. godine i kasnijim odlukama opštine Palilula i drugih državnih organa za oglednu ratarsko-stočarsko dobro Poljoprivrednog fakulteta u Zemunu izdvojeno oko 1800 hektara. To nije bilo interesantno Poljoprivrednom fakultetu u Beogradu, sve dok nije otvorena obilaznica, izgrađen most Mihajla Pupina i obilaznica na relaciji Novosadski put, Zrenjaninski put, Pančevački put i dalje koja se nastavlja verovatno kako vino. Sada je ta lokacija na 5 minuta vožnje od Poljoprivrednog fakulteta i Poljoprivredni fakultet ostaje bez svog oglednog dobra za ratarsku i stočarsku proizvodnju. Takođe, posle Prvog svetskog rata, ratnici koji su bili dobrovoljci i drugi agrarni interesenti koji su bili učesnici Prvog svetskog rata i Balkanskih ratova, dobili su zemljište na toj teritoriji koje je ušlo u sastav PKB-a, a njihovi naslednici po osnovu restitucije to zemljište neće moći dobiti. Posebno je značajno reći da je rasprodajom PKB-a
uništena sva državna poljoprivredna preduzeća koja su mogla da posluže kao područje za proizvodnju semenskih proizvoda. Tako da je semenska proizvodnja kao profitabilno najznačajniji deo biljne proizvodnje sada potpuno u rukama privatnika i uvoznika kad se radi o proizvodnji iz semena iz drugih država. O geostrateškim i drugim razlozima ne želim da govorim. Druga tema o kojoj želim da govorim jesu zakoni koji se odnose na penzijski sistem. Svaka porodica zapada u krizu, a država je zbir svih porodica, pa i ona verovatno ponekad zapadne u krizu. Tako da nije sporno da se pojavio problem u finansiranju penzija, ali je država imala mogućnost da penzionom fondu ustupi deo državne imovine, kao što je, na primjer, poljoprivredno zemljište u površini 8 PKB-a, jer toliko su oštećeni penzioneri kojima su smanjene penzije u periodu 2014. zaključno sa ovim mesecom u 2018. godini. Znači, PKB je prodat za 105 miliona evra, zemljište se procenjuje da je oko 80 miliona evra, a penzionerima je oduzeto oko 800 miliona evra. 10 puta 17 hiljada, to je praktično 170 hiljada i sada primenite rentu od 300 evra minimalno i vidite da godišnje mi imamo oko, dakle, 308 puta 7 puta 8, 56, 136 hiljada hektara zemljišta puta 300 evra, to dođe praktično negde oko 50 miliona evra na godišnjem nivou. To bi bila značajna sredstva za povećanje sredstava u budžetu penzionog fonda i njegovog samofinansiranja. Dakle, prvo, namere donosioca zakona o smanjenju penzija nisu bile iskrene, jer nikada nisu rekli da se oduzeti deo penzija neće vraćati. To tek sada vidimo na ovoj sednici, jer ne uvažavaju nijedan amandman koji se odnosi na mogućnost vraćanja penzionerima oduzete imovine, a i to se radi o imovinskom pravu, to je kao da su vam oduzeli deo štednje u bankama ili da su ušli u stanove i praktično eksproprisali jedan deo stambene površine. Drugo, kad se radi o zakonu u budućem periodu za regulisanje penzija, taj zakon predstavlja praktično zonu sumraka, jer je prepušteno vladi da određuje sredstva za isplatu penzija bez ikakve metodologije koja bi morala biti sadržana u zakonu. Na taj način penzioneri nemaju više nikakvu izvesnost, osim da im verujemo. Ako im budemo verovali kao što smo i verovali 2014. onda možemo slobodno očekivati da će nam i u narednom periodu penzije biti izuzetno zakidane. Posebno zabrinjava činjenica da su pojedini diskutanti predlagali reviziju poreskog sistema, koja je neminovna, ali uvođenjem praktično uranilovke, a to znači uvođenjem odnosa između najniže i najviše penzije u Srbiji u odnosu 1:3 ili 1:4. Pa zašto takav odnos ne uvedu u platama u administraciji? Zašto guvernerka Narodne banke Jugoslavije ne bi primala 4 puta više platu nego što prima čistačica u bilo kojoj državnoj službi? Imate li pitanja? Nema, hvala.